Gospodin Kuzmanoviću, možda smo tamo s početkom prvenstva razmišljali, nadali se da će ova utakmica u nedelju biti u stvari ta koja bi trebalo da možda i direktno odlučuje o prvaku, međutim, stice brojnih okolnosti uticaju na to da ovaj meč u nedelju ima nešto drugačiji karakter. Ja bih rekao da je ovo zadatak, prilika ili zadatak za fudbalere Radničkog, da fudbalskoj Srbiji pokažu da je Radnički bolji u svemu i u fudbalu naravno, ili samo u fudbalu u odnosu na Moravac iz Mrštana i da možda na takav način ili na takav način i fudbaleri i vi i fudbalska javnost, nažalost, očekujemo ovu utakmicu. Dakle, što se bodova tiče i plasmana, to je veoma teško, 9 bodova je razlika, ali sa one fudbalske strane pokazati ko je bolji. Pa mislim da je prirodno da kao sportista utakmicu koju igraš tog dana smatraš da je najvažnija utakmica u tvom životu, zato što je jedina koja se igra tog dana i nikad ne znaš ko te gleda, to je drugim rečima sportski je da pokušaš da pobediš na dan protivnika. Tako i gledamo ovu utakmicu, sigurno da je motiv veći što dolazi plasirana ekipa Moravca, pobedom nad njima se sigurno i neka moralna priča zaokružuje. I, kažem, na dan pokušati dati sve od sebe i nadati se da će to biti dovoljno da se pobedi protivnik. Ja ipak mislim da je rano bacati koplje u trnje, bez obzira što je razlika 9 bodova. Treba takmičarski ući u ovaj meč, ne samo zbog toga da se pokaže ko je bolji, jer ipak je dugo prvenstvo. Nadamo se da će se igrati ona poštena fudbalska igra u kojoj možda Radnički može da stigne do cilja. Pa mi smo u toku ovog prvenstva naučili da gledamo samo jednu utakmicu koja dolazi narednu. Znači, dalje gledanje u neke kombinatorike, što sami ste rekli, previše rano, ima još puno da se igra. Gledamo, znači, narednog protivnika, pokušamo da se spremamo najbolje što možemo i u jednoj otvorenoj takmičarskoj igri biti bolji od protivnika. Pretpostavljam da znate sve ono što je potrebno ekipi Moravca. Ali ima nekih detalja koji su novi? Pa Moravac sam gledao protiv Žitorađa utakmicu jednu. Pa radi se, ona je pravljena jedna ekipa, iskusna ekipa, takmičarska ekipa, tvrda ekipa koja ne daje previše golova, ne prima previše golova. Jedna prava takmičarska ekipa. Tako da to nije lak protivnik, on ima u svojim redovima i iskustvo, i brzinu, i mladost, odlična ekipa.